Ono što je značajno isteći, mislim da s obzirom koliko su velike i ogromne štete i poplave prošle godine napravljene u Bijeljini, možda je to i realan i dobar izbor. Mi smo pokušali da prikažemo, evo i ovdje na mjestu gdje je bila ogromna visina vode, pokušali smo da prikažemo i kažemo šta se dešavalo tih dana u maju, junu, julu prošle godine i šta je voda sve napravila, koji su razlozi i šta radimo, šta smo radili u prethodnom godinu. Rekao sam naravno da je šteta možda u nekim drugim gradovima bila možda drastičnija, možda stravičnija, međutim najveća šteta i najveći udar je bio na Semberiju, i Drina i Sava i sve unutrašnje rijeke su se izlile. Napravili su štetu koja je blizu 400 miliona. Na našu sreću i na zahvaljujući disciplini ljudi i dobroj organizaciji nismo imali ljudskih žrtava. Zahvaljujući dobrom organizovanu ljudi koji se bavili zaštitom od zaraznih bolesti nismo ni to imali, ali naravno imali smo preko 10.000 objekata koji su porušeni, koji su poplavljeni. Imali smo 6.700 vaučera koji je Vlada Republike Srpske dala. To su ljudi kojima voda ušla direktno u kuću, znači u objekat za stanovanje. Kad dodate još 3.000-4.000 pomoćnih objekata, to je više od 10.000 objekata. Ono što je jako značajno istaći da smo mi bili poplavljeni od svih rijeka, od Save koja je imala nasip, koja nasip nije bio rekonstruisan u jednom dijelu, to je Visača gdje je i popustio i gdje je prije 5-6 godina bio plan da se to renovira. Na ovom dijelu gdje smo mi ovdje uspjeli smo da odbranimo, mada je pitanje da li bi ga odbranili, upravo ovdje 20-50 metara odavde je bio punkt gdje smo punili vreće i branili ovaj dio. Odbranili smo ga zato što smo imali asfaltni put, zato što je tu i zato što je već popustio nasip na Visoču. A ono što je značajno istaći pored Save koja je, evo, vidite u toku godine jedan dio, sad se ovaj dio renovira, na Visoči je renoviran, da jednostavno više ne možemo da se branimo od rijeke Drine na ovakav način. Neophodna izgradnja nasipa na rijeci Drini, možda je to najznačajnija poruka ovog skupa, da svi jednom shvate da rijeka Drina se mora ukroti, da rijeka Drina nam pravi svake godine poneku poplavu,